Zastupnici u parlamentu Velike Britanije, većinom glasova, 522 glasa za i 13 protiv, podržali su prijedlog premijerke Tereze May da se održe prijevremeni izbori 8. juna ove godine. Rezultat glasanja lako je prešao neophodnu dvotrećinsku većinu u parlamentu koji ima 650 zastupnika. Naravno, bio je i veliki broj suzdržanih. May je kazala da će održavanje parlamentarnih izbora u junu, a ne 2020. godine kao što je bilo planirano, zemlji dati sigurnost i stabilnost nakon referenduma o izlasku iz Evropske unije i pregovora s Evropskim blokom o Brexitu. May se nada da će na prijevremenim izborima dobiti jaču većinu konzervativaca u parlamentu, čime bi bila ojačana njena pozicija tokom pregovora o izlasku sa Evropskom unijom. Opozicione laboristička stranka i liberalno-demokratska kažu da pozdravljaju priliku da predstave svoju politiku biračima, iako Škotska nacionalna partija tvrdi da je poziv na vanredne izbore zapravo ciničan trik.